ali poslije te kolektivne i pojedinačne svijesti da ostanemo i postanemo ljudi i da podijelimo bol sa sopstvenim narodom, podignimo na najviše mjesto u kući Kur'an časni Hazimušan. Do tog dana mi Bošnjaci bit ćemo ništa. Bit ćemo plastelin iz pernice nekog osnovca, a znamo dobro svi šta se radi sa plastelinom. Svaki dan od njega možeš napraviti nešto drugo, jel konja, jel tamburu. Dosta nam je više viceva o Hasi, Husi, o Muji, Fati. Dosta je te neprijateljske podvale kako su najbolji ljudi koji se šale na svoj račun. I kako Bošnjak valja svima, samo ne valja sebi. Inšallah, inšallah, od sada će Bošnjaci valjati prvo sebi, pa tek onda drugima. Mi smo narod koji je 100 godina hodao po vodi i nikada nam obala nije bila bliža. Generacije Bošnjaka propadale kroz tu vodu. Ginuo je Bošnjak Aster po gnjestarskim močvarama, po Krimu, po Aleksandriji, po Galici. Za 7 država ginuo je Bošnjak Asker, a nikad za svoju. Ginuo je Bošnjak Asker za cara Franju Josipa, za turske sultane, za Josipa Broza Tita. Šta smo mi kao narod za to dobili? Šta? Dobili smo. Dobili smo u tabutu za redom Huseina Bega Kapetana, Mehmeda Spahu, Džemala Bjedića, Mustafu Busulajđića i nedužne godine zatvora našeg prvog predsjednika rahmetli Alije Izetbegovića. Prvi put kad Bošnjak Asker gine za svoju zemlju, kad gubi dijelove za svoju zemlju, kad gine za miris anduza u kući rahmetli materi, kad gine za svoju jerbosmu i deku pod njom, nekima smeta tekbir, smeta im selam alejk, ko da mi to bejare bi psujemo kad kažemo tekbir i selam alejk. Smeta im što nas je momak od 19 godina branio s musafom u jednom džepu, a četvrt hljeba i sarajevskom drinom u drugom. Ali neka, nekim smeta. Upamtite dobro, neprijatelji Bosne i Hercegovine i Bošnjaka. Naše majke i naše ćeri su rodile i rodit će još Mešića, Hujdura, Isovića, Orića i Izetbegovića. Allah Đalešanuhu odredio da se u zemlji Bosni i Hercegovini dese 2 istine. Jedna prvi put i jedna zadnji put. Prvi put zemlja Bosna i Hercegovina imala je svoju armiju, a zadnji put svoje izdajnike. Ako Bog da, imat ćemo i slobodu. A zahvaljujući pripadnicima i šehidima koji su bili pripadnici MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, zahvaljujući ovim ljudima, zahvaljujući svima vama, vi ste dokaz da je Bosna i Hercegovina opstala kao integralna, nedjeljiva i cjelovita. A svi oni koji pokušaju Bosni i Hercegovini nešto drugačije da urade, imat će ponovo ove zastave. Thank you.